te ljubavi. Ako su tvoji pokreti deo mog postojanja i ono veliko nebo sreće koje gutam dok hodam, koračam, trčim, letim, misleći na tebe. Ako su tvoji pogledi usmereni ka meni, deo mene razdraganog ur nebeskog, premnog na sve. Ako su tvoje reči upućene meni, melem, afrodizijak, blagodet kojem ne vidim ni granica, ni kraja. Ako je tvoj osme, i ako su usne tvoje, onaj neprevaziđeni oreol lepote i slasti koju sanjam i za kojom čeznem otkako znam za sebe. Iako je sve to samo deo onoga što ti želim reći, onda si ti ljubav mog života, voljena ženo moja.